Svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Roždestva Hristovog u Pirotu drugog dana Božića služio je vladika Niški Arsenije. Hristo se rodi, draga braćo. Vladika je čestitao praznik i u besedi rekao da je Gospod taj koji beskrajno prašta sve grehe. Gospod nam milostivo prašta i prima nas u svoj nebeski očinski zagrljaj. Neka je srećan i blagosloven ovaj veliki praznik koji je početak svih drugih hrišćanskih gospodnjih praznika koji nam ne samo simbolički pokazuju šta se dogodilo pre 2000 i više godina, nego to su realni događaj u kojima mi kroz svetu liturgiju realno učestvujemo. Opitno, iskustveno, jer sveta liturgija jeste carstvo Božje već sada ovde na zemlji. Crkva Hristova je carstvo Božje ovde na zemlji. A Duh Svet je taj koji oprisutnjuje, čini prisutnim carstvo nebesko ovde na zemlji. Drugog dana Božića obeležava se sabor Presvete Bogorodice. Uvek u našoj pravoslavnoj crkvi svaki gospodnji praznik narednog dana, drugoga dana toga praznika, proslavlja se onaj sveti koji je učestvovao, koji je aktivni učesnik toga događaja koji proslavljamo. Tako da mi danas na drugi dan Božića proslavljamo i njegovu svetu Bogomaju. Koja je rodila Gospoda i Spasitelja sveta, obećanog Mesiju, pomazanika Božijega, koji se rodio smireno u Vitlejemu, u pećini, u jaslama ležao, a došao je kao tvorac i svedržitelj sveta da spasi svoju tvorevinu, da spasi čoveka i sve što je Gospod stvorio. Najradosniji hrišćanski praznik je i slava hrama Roždestva Hristovog u Pirotu. Kolačarstvo je od Nemanje Cvetkovića preuzeo Nenad Đorđević.